Danas, tačno u podne, u čitavoj Srbiji, pre svega kao moralna podrška redakciji Ugašenih Vranjskih, održana je akcija zamračenja medija i društvenih mreža. Program je prekinut i u to vreme. Emitovane su poruke kampanje Stop medijskom mraku. Akcija je bila otvorena i za sve organizacije, građane i građanke, koji su mogli učestvovati zamračenjem profila na društvenim mrežama. Direktan povod za akciju jeste gašenje Vranjskih, jednog od najznačajnijih lokalnih medija u Srbiji, zbog stalnih političkih pritisaka kojima više nisu mogli da se odupru. Ovom kampanjom skreće se pažnja javnosti na činjenicu da je sloboda medija u našoj zemlji na izdisaju i da moramo svi zajedno da se borimo da je sačuvamo. Akciju je organizovala Grupa za slobodu medija koju je pokrenulo 27 medija, novinarskih i medijskih udruženja i organizacija civilnog društva i koju je do sada podržalo preko 130 drugih organizacija i mnogo više pojedinaca. Akciju je podržala i televizija Infopuls. Grejna sezona počinje 15. oktobra, ako temperature ne padnu ispod 12 stepeni Celzijusa, ako srednja dnevna temperatura po prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda bude ispod pomenute temperature, tada se uključuje sistem grejanja. Isto plana najavljuju da će se toplim probama početi čak i ranije, ali objašnjavaju da moraju biti pažljivi, jer se sada grejanje plaća prema utrošku. U slučaju da 3 dana za redom temperatura bude niža od 12 stepeni, toplane će početi da greju ranije. Ove godine Svetski dan srca obeležava se po sloganom "Ojačajte svoje srce" naglašavajući značaj zdravih stilova života, kao i značaj prevencije i kontrole faktora rizika za nastanak bolesti srca i krvnih sudova u svim populacionim grupama. Pod okriljem članice partnera Svetske federacije za srce, Svetski dan srca uključuje veliki broj aktivnosti kao što su javne tribine, koncerti, sportski događaji, bazari zdravlja i sl. U Vranju akciju organizuje Centar za prevenciju pri Domu zdravlja u Vranju u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje, Crvenim krstom i Medicinskom školom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju zaplenili su više od 8,5 kg marihuane i uhapsili 3 osobe zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Uhapšeni su F.A. rođen 1995. iz okoline Bujanovca i Subotičani, S.O. rođen 1988. i V.S. rođen 1987. godine. Policija je marihuanu pronašla prilikom pregleda kombija Fiat Ducato subotičkih registarskih oznaka na kontrolno-bezbedonosnom punktu Džep u opštini Vladičin Han. Postoje osnovne sumnje da je F.A. na području opštine Bujanovac prodao drogu osumnjičenima S.O. i V.S. koji su i dalje kombijem prevozili ka Subotici. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu u zakonskom roku biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Vranju.